u okviru projekta Grad dobrih domaćina koje finansiraju Ujedinjene nacije. Mi danas uzvraćamo posetu školama sa Vračara. Ovde boravi naših 26 učenika i 4 nastavnika. Nadam se da ovo druženje će uspostaviti trajne prijateljske odnose između učenika sa jedne strane iz Novog Pazara i Beograda i da će to trajati dugo čak i kad budu odrasli porodični ljudi.